Dobar dan, dragi naši prijatelji. Kao što ste već navikli, na Makijevom kanalu se stalno menjaju lokacije. Sad se ponovo vratili u Sarajevu, iako je naravno i Sarajevo Makijeva kuća. Podrazumeva se. Današnja tema je fudbalski klub Sarajevo. A da bi u fudbalskom klubu Sarajevo i aktualnoj situaciji pričali u narednim minutima, tu je moj dragi kolega Edo Isanović i navijač Sarajeva, novinar koji prati intenzivno Sarajevo, pa Maki neće mnogo Edi smetati. Edo, ćao, dobrodošao. Hvala ti na pozivu, pozdrav tebi i tvojim pratiteljima. A neću posebno da pozdraviš navijače Sarajeva? Može, pozdrav. Navijači Sarajeva koji su posljednjih dana radosni dešavanjima u klubu, pretpostavljam da su radosni. E pa vidi, to nam je upravo glavna tema, da znate o žrebu za Evrokupove koji ste pročitali, da su dobro prošli Tuzla i Borac, malo slabije Zrinski, ali igra sa Šerifom. U narednim danima, u klipovima iz Beograda, isto tako reprezentacije koja večeras igra sa Finskom. Znači, ovo je klip isključivo o fudbalskom klubu Sarajevo. Edo, pre toga, super se priča o ligi. Ja mislim da nikad to interesantnije nije bilo. Što sam napomenuo i ove promjene, Feđa preuzeo Sarajevo, Amar Velež, Dragan Jović, Tuzlu City, Lalatović u Borcu i Raja mnogo priča o našoj ligi. Pa, pretpostavljam se da bi naredna sezona možda mogla i biti najzanimljivija u posljeratnom periodu. Biće zanimljivo, pretpostavljam, i na preskonferencijama Lalatovića, jer znamo svi šta se je dešavalo. Amar, osim prvi put će raditi u Bosni i Hercegovini klub mimo Željezničara. Biće zanimljivo, Feđa Dudić se vratio tamo gdje je počeo, sve, on je inače dijete... Čujete pitari kako to Edo napominje. ...kluba Sarajevo i on je bio i juniorski reprezentativac, to ljudi možda i ne znaju, u Bosni i Hercegovini. Bravo. Vratio se da napravi dobar posao, ubijeđen je da će to uspjeti, ja vjerujem da će uspjeti napraviti pomak. Dragan Jović u Tuzla City-u. No, vrlo je interesantno. E sad mi reci, navijači Sarajeva mi šalju dosta poruka, mnogo dolazak, ali Boga mi mnogo i odlazak. Ajmo da prvo samo malo prokomentarišemo ove odlaske. Ove tvoje dobre podatke za Dupovca i Velkovskog. Dupovci i Velkovski su, mislim, ubijeđen sam da su najtrofejni igrači u istoriji fudbalskog kluba Sarajevo, što nije mala stvar, međutim, Feđa Dudić je došao sa jasnim stavom, hrabrim stavom da kaže da mu ti igrači ne trebaju. Sad možemo mi raspravljati, oni su zaista puno dali fudbalskom klubu Sarajevo, ali očigledno se ne uklapaju njegovu koncepciju, oni su igrači pod ugovorom, ovih dana se vode intenzivni razgovori o sporazumnom raskidu ugovora, pa vidjet ćemo šta će biti. Također Habibović, Oremuš, to su sve igrači koji su sve osvojili, vjerovatno i nedostaje motiva. Odlično, čuli ste ovo objašnjenje od Ede koji je unutra. Molim vas, ako neko ima informacije, ima Edu. Možda i očekivan potez, jer navijači nisu iskreno bili zadovoljni nastupa i Velkovskog i Habibovića. To je jako bitno, znamo kako su navijači Sarajeva. Mada ljudski zaista njihovi vrhunci. E sad mi reci, dolasci, vidim, euforija je, neko očekuje dosta od Tomaševića, neko Čirijaka, neko Dikića, ajmo to preko Makedonac, Drabarov. Drabarov i Aničić je došao, to bivši reprezentativac koji imao zaista dobru karijeru, ima 32 godine. Mislim da će odbrana izgledati puno bolje nego prethodne sezone, jer vjerovatno su ovo brži igrači, da Feđa Dudić voli malo brže igrači, da pokuša možda visoki pressing. Mislim da će forsirati tu igru, tako da Ik će recimo ratoboran igrač, to sam primijetio, i Feća Duć imamo se da voli takve igrače, tako da ne treba čuti što je baš... Pa i Velež je tako igrao fajterski. A reci mi, da li misliš da je čak dobro za Feđu što neće imati pritisak Evrope? Nego da priprema tim za trofeje. Odmah ću ti reći da je to prošle godine Zrinski uradio, da su se dobro pripremili, iskoristili dok su ostali klubovi igrali u Evropi. Mislim, u prvi 10 kola da će se, neće naravno sve riješiti. Ne zaboravimo kako je Vele zaostao, upravo dok igra u Evropi. Pa upravo to, i onda je bio ona utakmica, suspendovan stadion, oduzimanje bodova i Vele se teško mogao vratiti u prvenstvu za vrh tabeli, ali eto, bili su u jednom momentu čak bliži donjem. A reci mi, Feđa, naravno kao čovjek FK Sarajeva, misliš da je on apsolutno spreman i on zna šta ga očekuje od zahtjevne publike? Naravno da se očekuje, nema. Mislim, znači, da gledao sam malo prije preskonferenciju, mislim da je spreman, najavljuje pomake. U svakom intervju koristi riječ pomak. I svidjelo mi se što je rekao da treniraju nas glavnom stadion Košava, nisam čak nija to znao, da posljednji ovi trener koji dolazi, pogotovo van BiH, Sabljić, Vasovski, trenirao su u kampu i onda igra utakmice na Kušavu. Malo je to bilo ipak za igrače. Svakako. Interesantan detalj. Interesantan detalj. Uveo je najavio da utakmice neće više biti zatvorene za javno, što je i meni normalno. Ali da vidimo sad ovo. Znači, odlasci, dolasci, još će biti dolazaka. Feđa
sa velikom reputacijom nakon stvari što je uradio sa Velešom. Ako ode i Dal Varešanović, možda hoće, možda ne i Šabanović, 12 odlazaka bilo što prodaje. Ako odu Dal i Šabanović. I Pidro je već otišao, naravno. Tako da je to čitav jedan tim, 12 igrača. I što zahteva posao? Međutim, aj sad ti budi realan, ko navijač Sarajeva, dolazak Feđe, njegovog stručnog štaba, da li, mislim, ništa se u životu ne mora, mora sam umret. Da. Ali, da li mora jedan trofej da se osvoji? Da li je to pritisak? Pa, mislim da će svi željati u stručnom štabu i navijači, Feđa Duda, osvijem, ali ne treba im stvarati pritisak. Sarajevo u zadnje tri sezone... Pa šta bi ti hteo ko navijač Sarajeva? Pa određeni pomak da klub počinje funkcionisati, sistem igre, da iz godine u godinu napreduje, da se... Znači ti nisi opterećen titulom? Pa mislim da ne trebaju biti 19. dupla klina, 20. titla, 21. kup, evo ova sezona. Nije panika što kaže. Od četiri sezone, tri sezone su osvajani trofej, znači da nema sad neki ogroman pritisak. A bitno je da čovjek radi. Ja sam tebi često to govorio, Alex Ferguson u Manchester United prve četiri sezone nije ništa osvajao. Da, to su ljudi zaboravili 87. 8. tamo. Ovaj kad je bilo, reci mi, onda i zahtevaš ipak od navijača Sarajeva, tvoja poruka je njima da budu strpljivi. Da, ja možda nekad nisam strpljiv, ali treba biti strpljiv. I pogotovo što imat ćemo ovu situaciju da počinje rano sezona u julu, ali ne zaboravimo da prelazni rok traje do 1. septembra. Pa to... Ali znajući Feđu, ja mislim da će on to mnogo pre završiti. Završit će se, uvijek može doći neki igrač koji ne ostvari očekivani transfer van BiH, da onaj rezervna opcija bude Premier Liga. BiH je sigurno da će se to dešavati, da možda se pojavi neki kvalitetan igrač. Da završi u Bordeaux sledeće. Gospodin Mirvić, tvoje mišljenje dosadašnjeg rada? Mislim da čovjek je za kratko vrijeme naučio gdje je pogriješio, kratko je od septembra 21. Već je u maju, znači promjena, sve najbolje, mislim, o njem čovjek daje svoj novac. Mislim da je u ovom mandatu sad zadnjem imao grešaka, ali da je naučio. Za kratko vrijeme je naučio na grešku. I osnovna stvar, mnogo je promjena, velika je fluktuacija igrača i treba će vremena da Sarajevo onako bude oblik. Meni se kod Feđe sviđalo standardizovan tim. To čak i sad kad sam radio prenos Stupčanice, čovjek ima 11 igrača koji su izborili to i meni se to isto kod Veleža sviđalo, kod Feđe, znači ipak da se zna. Sezona da igraju zajedno, pa to ovo što sam malo rekao da treba strpljenje. Ne možemo u 11 igrača zamijeniti 5-6 i očekivati odmah. Dobro, još jedna poruka za navijače Sarajeva tvoja. Pa da budu strpljivi, da podrže stručni štab i da se nadaju najboljim rezultatima. Hvala Fitaru. Hvala. Bio ovo Edo Isanović za YouTube kanal Makija Mihajlovića. Vi budite dalje uz naš kanal. Stay, kako se kaje Nino? Stay tuned. Stay tuned. A tu i